muslimanima, sve to se ubraja u ibadete, u skladu sa zadovoljstvom uzvišenog Allaha tebareke ve taala. A kako znati da je uzvišeni Allah dželle šanuhu s time zadovoljan? Znaćemo po drugom dijelu šehadeta. Muhammedur Resulullah. Kad smo rekli da nam je Allah najpreči, onda to treba i potvrditi. Kako ćemo potvrditi? Muhammedur Resulullah. Muhammed je Allahov Resul, alejhi salatu vesselam. Što znači da radimo po onome kako nas je on poučio. Jer zašto ga je onda poslao? Kakva korist? Što će ga onda poslati ako ga nećemo poslušati? Ako nećemo Allahovog poslanika poslušati? Kakva korist od naših riječi Muhammedur Resulullah? I da kažemo iman je u srcu, ali vamo gazimo nogama principe Islama. Ne ima koristi od toga, nego se djela traži. Što se na mnogo mjesta u Kur'anu kaže ja eyyuhellazina amanu, ovi koji vjerujete, to i to radite. Što znači, ako ste, kao što kažete, mumini i vjernici i vjerujete, pokažite svoj iman na djelima. To i to vam se naređuje. Ili to i to vam se zabranjuje. U suprotnom, ako radimo drugačije, a kažemo mi smo u islamu, u imanu, mi smo mumini, ne ima koristi od tih riječi. Jer hadis nam kaže, Resulullah alejhi salatu vesselam, lejsal imanu bit temenni wala bit tahalli. Nije iman po željama i po kićenju, po hvalisanju, walakin ma waqara fil qalb wa saddaqahu al amal, već ono što se učvrsti u srcu i potvrđuju ga djela. To je ono. Može nekada čovjek 100, 1000 puta reći na jeziku šehadet, ali u svojim djelima može širku činiti, može kufru činiti. Šta se onda uzima? Uzimaju se djela. Šta si uradio? I u ovdašnjim zakonima koje su ljudi izmislili, kaže se rekao to i to. Ovaj to i to rekao, a ovaj to i to uradio. Šta je priznatije? Ono što se kaže ili ono što se uradi? Ako je neko došao pa rekao, zaprijetio, kaže ubiću te ja, a drugi došao pa zaista ga ubio, šta se uzima u obzir? Ono što se uradi, a ne ono što se priča. Iako i onaj koji prijeti ima svoju određenu važnost i svoj tretman, ali ne može se ni približno uporediti sa onim koji dođe i izvrši to djelo. Dakle, važnije i preće je ono što radiš i što izvršavaš, nego ono što govoriš, a ne može jedno bez drugog. Muhammedur Resulullah. Naš put je ovaj put. I zato kada se kaže držimo se sunneta Božijeg poslanika, alejhi salatu vesselam, to ne znači onog uskog kruga sunneta koje mi poznajemo. Ne znači to klanjaj 2 rekata sunneta sabahski, 4 rekata podnevski i 2 tako dalje. Ne znači to, već drži se principa, puta, života Božijeg poslanika, alejhi salatu vesselam, što obuhvata i to i mnogo drugoga. Hadis nam jednostavno kaže, sahih hadis Resulullah alejhi salatu vesselam, kullu ummeti yadkhuluna al-janna, sav moj ummet, svi oni koji se meni pripisuju, ući će u džennet, illa men eba, osim onih koji ne jednu, koji odbiju. Koji će to biti koji odbijaju Božji poslaniće? Kaže, men ata'ani dakhala al-janna, kome bude slijedio, ko mi bude pokoran, ući će u džennet. Wa man asani faqad aba, a onaj ko mi bude asija, nepokoran i neposlušan, on je odbio. Dakle, neće vrijediti samo riječi, već se traže djela. A djela slijeđenje puta Resula alejhi salatu vesselam. Kako je radio u cjelokupnom svome životu? Kako se ženio? Kako je učio svoje ashabe? Kako je prije toga ibadetio uzvišenom Allahu tebareke ve taala? Kako je njegovo bilo življenje i zalaganje za Allahovu vjeru? Kako je radio sa svojim ashabima? Da se ugledamo na njega. In kuntum tuhibbuna Allah,
ako vi volite Allaha, fattabi'uni, slijedite mene. Allah kaže Resulu alejhiselam. To jeste slijedite Resula alejhiselam, yuhbibkumullah, pa će vas Allah zavoljeti. Dakle, put je put slijeđenja, a ne put filozofiranja. Put, treba nam jedna nova vjera sa kojom niko nije došao, nešto novo da izmislimo, da bi se Allah time zadivio, prihvatio to od nas i da bismo spašeni bili. Nikako. Šta je sa generacijama prije nas? وَلَقَدْ يَسَّرْنَا الْقُرْآنَ لِلذِّكْرِ فَهَلْ مِن مُدَّكِرٍ. Mi smo olakšali Kur'an da bude opomenom. Pa ima li onoga ko će opomenu prihvatiti? Islam je lahak, samo što ga neki ljudi hoće učiniti teškim, da ne bude pristupačan osim samo određenoj grupi ljudi koji će kasnije uz njegovo tumačenje kako im paše i odgovara moći ovladati ostalim svijetom. Drugačije, Islam je dostupan svakome. Bujru, ovo ti je Islam. I ne ima u Islamu neprikosnovenih svetaca. To je tako gotovo kao da je Allah rekao. Estagfirullah. Onaj čiji se riječi ne mogu odbaciti, to je Resulullah sallallahu alejhi ve sellem. A ljudi griješe i mogu pogriješiti. Ovaj princip ne znači nijekanje prava uleme. Nipošto. Ulema ima svoje pravo pred ummetom i ummet svoje dužnosti prema ulemi. Što znači da je dužnost ljudi da pitaju ulemu o stvarima svoje vjere, ali kada pitaju tu ulemu i kada im ta ulema kaže, oni će ih poslušati ne zato što mu je taj i taj to rekao, zato što je on svet kod njega, ne zato, jer nije svet. Već zašto? Zato što mu je taj alim rekao i prenio od Allaha, kale Allahu i kale Rasulu alejhisalatu vesselam. Što mu je taj alim rekao Allahovu volju, a to je, kaže uzvišeni Allah i kaže Resul alejhisalatu vesselam. Što mu je prenio Kur'an i sunnet, što mu je Kur'an i sunnet dostavio i učinio dostupnim, zato će ga poslušati. A ne zato da bi neko došao i rekao, slušajte, šta god vam ja kažem, to morate prihvatiti i u tome ne ima greške i šta god ko drugačiji kaže nije ispravno i to što vam kažem to je ispravno zato što sam ja to rekao. To ne ima u islamu nigdje. I naći ćemo sve imame u mezhebima da su upravo na ovome potencira. Prenosi El-Bezzar i kaže od imama Ebu Hanife: proklet bio onaj ko se suprotstavljao sunnetu Resulullahovom sallallahu alejhi ve sellem. I isto tako kaže: ne dozvoljavam nikome da uzme za moje riječi koje sam rekao, ako ne zna dokaz zbog kojeg sam to rekao. I nije dozvolio za svoga života da se piše ono što govori, da ne bi ljudi to neprikosnoveno uzeli i prihvatili. Imam i Malik kasnije kaže, sjedeći i držeći ders u džamiji Resula alejhisalatu vesselam, kaže: svi mi od nas se prihvata i odbacuje, osim vlasnik ovoga mezara, osim vlasnik ovog kabura, Božji poslanik alejhisalatu vesselam. Od njega se ne može odbaciti. A inače sve mi što kažemo može se i prihvatiti, može se i odbaciti. I zato Allah tebaraka wa ta'ala kaže: ja eyyuhalladhina amanu ati'u Allaha wa ati'u ar-rasul. Slijedite Allaha i slijedite njegovog Rasula alejhisalatu vesselam. Jer je slijeđenje Rasula i slijeđenje Allaha tebaraka wa ta'ala. To je naš šehadet koji neće biti priznat ako ga prije svega ne budemo znali prvo šta znači. Jer izgovaranje šehadeta la ilaha illallah Muhammedur Rasulullah, ako ne znamo šta znači, ne ima svoje važnosti i ne ima prihvatanje, priznanja kod Allaha dželle šanuhu. Jer svjedočiti znači biti svjestan toga što govoriš. Kad dođeš na sud, u sudnicu,